أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وعلى الله جل شأنه غسبدار svih svjetova neka je salavat i selam, blagoslov i mir na Božijeg poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, na njegovu časnu, plemenitu i čistu porodicu, na njegove ashabe i na sve one koji žure za onim što je bolje od Allaha dželle šanuhu. Allah dželle šanuhu u Kur'anu Kerimu na mnogo mjesta kaže bolje vam je. Dakle, ova konstrukcija bolje vam je nešto. Na primjer, Allah kaže bolje vam je da oprostite. Imate priliku da uzvratite, ali je bolje da oprostite. Kad se govori o postu, također Allah dželle šanuhu kaže, ima opravdanja, tamo tu je posebna tema, ali kaže bolje vam je da postite. Zatim, kad se radi o ovom i onom svijetu, ovaj svijet takav kakav jeste, ali kaže Allah bolji vam je ahiret. I naravno, tema koja je već evo nekoliko halki hadisa, a to je džuma, kad Allah spominje džumu pa kaže kad o vjernici, kad se pozovete, odazovite se poziva Allahom na džumu, ostavite, kaže, požurite na zikrullah, požurite na hutbu, ostavite biznis, kaže, to je za vas bolje. I opet kasnije tamo doćemo do tih ajeta, na kraju sure džuma, kaže gospodar, oni, kaže, kad ugledaju kako trgovinu, kakav biznis, oni se, kaže, pohrle tim biznisom, a bolje im je ono što je od Allaha. Dakle, ova konstrukcija bolje je. I onda Allah dželešanuhu boldira u suri Zumer i kaže وَتَّبِعُوا أَحْسَنَ إِلَيْكُمْ رَبِّكُمْ. Kaže, slijedite ono što je ljepše. Slijedite ono što je bolje. Dakle, ono, mnogo puta kaže bolje to i to, imate priliku ovo, ali bolje to i to. A onda kaže slijedite ono što je bolje. I naravno, svako od nas kad bi birao dvije stvari koje ima da zabari, zabrat će ono što je bolje. I na ovom svijetu. E, pratimo kroz Kur'an, dakle, šta to Allah kaže da je bolji. I to, naravno, jeli, izaberimo, to je bolje za nas. Allah dželešanuhu, on jedan jedini, svemoćni, svemilosni, sveprisutni, gospodar svih svjetova, on je od svih svojih lijepih imena izabrao ime Allah. 99 lijepih imena, ali Allah. Pa kažu komentatori da kada spominjemo Allaha dželešanuhu, imate ajet u kome Allah kaže, zovite ga njegovim lijepim imenima. Ali on od svih svojih imena izabrao ime Allah. Pa kažu komentatori, kada neko zove Allaha imenom Allah, Allah dželešanuhu mu daje ono što mu je najpotrebnije. Naravno, možeš zvati Allah dželešanuhu, hoćeš milost. Allah, o milostivi, daj milost. O ti koji praštaš, oprosti mi. O ti koji obskrbljuješ, daj mi obskrbu. Sad, da nabrajamo imena. Međutim, kažu komentatori da kad Allaha spominjemo sa Allahovim imenom Allah, tada ti Allah dželešanuhu daje što je najpotrebnije tebi. A on bolje zna nego ja i ti. On bolje zna što je meni potrebno nego ja. Ja kažem, daj mi ja rabi to. Ne, Allah zna u tom trenutku treba drugo nešto. Ono što je skriveno. Kažu neki komentatori da je ime Allah poput, kaže, posude, a svih 99 Allahovi imena je tu u toj posudi. Ha, sve je smješteno u toj posudi i onda kad zovem imenom Allah, jer to je vrijednije, to je dakle bolje i on je od svih svojih imena izabrao ime Allah. Shodno tome, možemo da napravimo još nešto. Od svih ljudi na svijetu, od prvog do zadnjeg čovjeka, Allah je odabrao poslanike. Bolji su. Od svih poslanika spomenuo u Kur'an 25. Pa od tih 25, 6 odabrani. Ul Azm, Mektebu smo učili, jel? Adem, Nuh, Ibrahim, Musa, Isa i Muhammed selam. A od svih tih odabranih, Allah je odabrao Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam. Od svih brda, Allah je odabrao Arefat. A lijepih brda ima i kod nas, planina. Ali Allah je odabrao Arefat. Od svih gradova i lijepih gradova ima, ljudi putuju. Na godišnji odmor odabrao neki grad, odošli da posjeti taj grad. A od svih gradova Allah je odabrao Medinu. Bolja je. Od svih mjeseci Allah dželešanuhu odabrao je mjesec Ramazan. Od svih ibadeta Allah je odabrao post. On je satkan u svim ibadetima.
post. Dakle, da se suzdržimo od svega negativnog. I post je vezan ne samo za Ramazan. Ramazan je samo trening da postimo od svega negativnog i sad. I dok smo živi da postimo od svega negativnog. Da šutimo i to je post. Da izbjegavamo haram i to je post. I sve drugo. Od svih, dakle, ibadeta Allah je odabrao post kao poseban ibadet. Od svih kuća Allah je odabrao kjabu. Od svih zikrova Allah Đelešanu odabrao zikr La ilaha illallah. To je ključ dženneta. Od svih govora, a mnogo ima govora, Allah je odabrao Kur'an. A od Kur'ana suru Yasin, ona je kalbul Kur'an, ona je srce Kur'ana. A od svih manjih sura, Allah je odabrao suru Ihlas. A od svih ajeta, Allah je odabrao Kursi, odabran ajet. Od svih zajednica, svih naroda, svih ummeta, Allah je odabrao ummet Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, ummet kome ja i ti pripadamo. Ummet kojem ja i ti pripadamo, a ničim ne služili nismo. Svi poslanici, od prvog do zadnjeg, su tražili da budu ummetu poslanika Muhammeda alejhi selam, dobio Isa alejhi selam, a eto mi dobismo to. Iskoristimo to, braće i sestre, omladinu. Posebno si ta da si ummetu. I to svi ljudi su umetu, ali posebno oni koji se odazvali na taj poziv, a to si ti koji se odazvao na poziv Allahov da klanjaš, da mu robuješ, da ga zikr činiš i tako dalje. Od svih noći Allah je odabrao noć Kadr, a od svih dana Allah je odabrao džumu. I tu ćemo stati i govoriti o džumi namazu, jer je hadis koji večera čitamo iz Buhari iz zbirke hadisa upravo vezan za džumu namaz i vrijednostima džume namaza. Pa ćemo nakazati nekoliko rečenica o džumi namazu. Odnosno, džuma je, to je petak. Pazite ovo, džuma dakle, ima namaz i ima hutbu. A kad kažemo džuma, misli na kompletan petak. Kompletan dan je odabran, poseban. Petak je, braćo i sestre, draga omladino, dan odabran, mubarek, uzvišen dan. Petak je dan oprosta. Allah mnogo prašta petkom. Petak je dan oslobađanja. Tamo se u hadisima spominje predajama da Allah Đelešanuhu petkom oslobodi svakog sahata 600 svojih robova. Subhanallah. To je petak slobode. Vi bolje znate jezike nego ja, siguran sam. Omladina bolje to zna. Znamo na engleskom i njemačkom, kako se kaže, da je to slobodan dan, petak. Jer Allah oslobađa mene i tebe od okova, a lahko se okujemo, lahko nas okuju dunjalkom, lahko se mi vezujemo za ovo dunjalučko. I čim se vezivo svojom nutrinom za nešto je ovaj svijet, ti si već u nekom okovu. Vezivo se za svoj ego, već si u svom nekom okovu. Potreba ti je sloboda svakom od nas. Petak je prilika za tu slobodu. Petak je dan prijateljstva, petak je dan obnove, petak je dan druženja. Petak je dan jačanja svijesti u Allahu Đelešanuhu, osvješćavanje. Petak je dan sabiranja. Evo, mi smo oći petka tu, ali džuma, jel de, narod, pa je ovo dobrovoljno da dođemo na ovo predavanje. Ali petak, o vjernici, ovi koji se odabrali vjeru, morate doći u petak. Ne možete džuma klanjati dakle, kući, mora se doći u džami. Braći i sestre, petak je najdraži dan Allahu Đelešanuhu. Petak je džuma, najdraži dan Allahu Đelešanuhu. Ibn Mađe i Bejheki bilježe jedan hadis, kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem u tom hadisu. Zaista je petak prvak svih dana. Svi dani. Ali je petak prvak dana. I kod Allaha Đelešanuhu petak je najveći. Kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, veći je i od dana kurbanskog i ramazanskog bajrama. Allahu akbar. Petak, kaže poslanik sallam, da je veći od ramazanskog i kurbanskog bajrama. I nađu, da vas Allah nagradi, pripremio se za ovaj susret, nađu, prvi put sam to našao, da hanbelijski učenjaci, neki hanbelijski učenjaci, da noć uoči petka, to je ova noć, oni kažu, neki od njih, dakle, jeli, ti velikana, kažu da je noć uoči petka tako vrijedna i daju joj prednost čak i nad noći Kadra. A znamo noć Kadra, Allah kaže u Kur'anu Kerimu da je bolja od 9 mjeseci. A vidite, mi ovu noć imamo tu, znamo kad je, uoči petka. I to kaže iz tri razloga. Prvi razlog je, kaže, noć uoči petka ostaje u džennetu. Drugi razlog, petkom će biti posjeta Allahu Đelešanuhu. A znamo da ćemo, i čestujemo za tim da vidimo lice Allahovo. To će biti petak.
I treći razlog, kako oni kažu, noć uoči petka je određena, znamo kad je, a noć kadra je skrivena. A uznaš kad je iskoristiti. Tu ćemo doći do odgovora kad se govori noći kadra, da ona kola, kad može biti u Ramazanu, pa neki učenjaci kažu mimo Ramazana i tako, to je dakle vezano za moje i tvoje stanje. I sve ovo što pričamo o posebnosti je vezano za moje i tvoje stanje. Vola, da ne znam ti koja posebnost ako mi to fulimo. Ne znam ti koliko vozova prođe ako si fulio da uđeš u voz. Može biti poseban voz, ali ako si ga fulio, gotovo je. Dakle, opet je vezano za moje i tvoje stanje. Neki će zbog toga kazati da je petak, džuma, treći bajram. Da je to treći bajram. A dokaz što su to kazali hadis poslanika selam koji bilježi Buhari, nije to hadis koji čitamo, ali drugi hadis, dakle, bilježi, ovaj hadis bilježi Buhari. Kaže, inne hada jeumu aidin. Aid, znamo da je aid il fitr, aid il adha. Riječ, aid bajram. A ovdje kaže poslanik selam, inne hada jeumu aidin. Kaže, doista ovaj dan aid, mubarek, a znamo da je bajram i mubarek dan. A ovdje poslanik se upotrebljava riječ izrazi, a id za bajram, za džumu. Džalehullahu lil muslimin, kaže, on je mubarek, on je id, petak je id za, dakle, muslimane. Pa kaže poslanik sallam, femen džae ila džumuati ila ahir hadis, kaže, pa onaj ko dođe na džumu, nek se okupa, ako bude imao miris, nek se namiriše i neka upotrijebi misvak. Subhanallah. Naravno, o kupanju i mirisu, bili ste imali, dakle, ili onaj Hafiz Amar me govori, dakle, te hadise, dakle, striktno za kupanje, koliko je vrijednost je kupanje i tako dalje. Dakle, u ovom hadisu i to spominje i u svim Haman hadisima gdje se džuma spominje, spominje se kupanje. Ali to je posebnost, jer o tome ste govorili. Jedne prilike poslanik a.s. svog vrlog ashaba, vama dobro poznatog Selmana, Farisiju, kaže, moj Selmane, šta je to džuma? On ovim pitanjem poslanika sallam hoće da ukaže ono da razmišljamo o džumi. Jel? Naravno, nije tražio poslanika sallam od njega odgovor. Nego je mnogo puta poslanika sallam pitaje bi ashabe ono da ono samo ono, slušaju šta će im poslanik sallam reći. Kaže, a to je edeb. Edeb, dakle, svih ashaba je bio, o Boži poslaniće, samo Allah i poslanik to znaju. Šta imam ja kazati, šta je džuma, ti si tu. I vidite kako je poslanik sallam odgovorio ovdje u ovom hadisu šta je džuma. Mnogo džumi znamo, mogu kazati džuma je ovo, džuma je ono, džuma je ono, dakle, zbog posebnosti. A vidite šta je kaže poslanik sallam. Kaže poslanik sallam, to je dan u kome je Allah Đelešanuhu spojio vašeg oca i vašu majku, Adema i Havu. Vidi šta je ovdje rekao poslanik sallam. To je dan kada je Allah spojio Adema i Havu. Šta nam tu ukazuje? Gdje je Adam i Hava spojeni? Na brdu? Arefat. Tu su oni spojeni. Hoće poslanik da ukaže, dakle, jeli, da je petak, dakle, dan kada su oni spojeni, da ukaže na to mjesto, a na to mjesto u Arefatu znate da je da hađ kad se ode, ono, kaže poslanik sallam, hađ je, Arefat je hađ. Dakle, ko ne ode na Arefat, nema hađa. Dakle, to posebno mjesto, to je brdo, jeli, Arefat. I gdje se ljudi iz cijelog svijeta okupljaju. Okupljaju sa jednim ciljem, radi jednog, jedinog gospodara svih svjetova, sa jednom željom iz cijelog svijeta. Hoće da poslanik sallam ukaže da imate namaz u petak. Petak, takav namaz i kad se okupljate na tom namazu u petak, neka moja naumpane Adam i Hava i njihov susret na Arefatu. Poput simbolike, jeli, da je petak, da je džuma, naše okupljanje kao dan Arefata. Naravno, Arefat je Arefat, džuma je džuma, ali vidiš šta je poslednje dana samo definisao da im ukaže je da je tu dan spajanja, dan susreta, dan bratstva, dan ujedinjenja, dan upoznavanja, dan kad smo svi isti i tako dalje. Nema razlike. Džuma je, braćo i sestre, draga omladino, također i dan bratstva. Dan bratimljenja. I nije džaba da je Allah Đešanuhu džumu naredio nakon hijdžre. Nakon hijdžre, kad je poslanik selam, dakle, došao u Medinu, šta je prvo uradio? Pobratimio svoje sljedbenike, ashabe. Učinio ih braćom. I Allah Đešanuhu, dakle, petak, odnosno džumu, naredio nakon hijdžre. I to ukazujući
da kad idemo na džumu, da se uvezujemo i da budemo stvarno braća. Da ne budemo ono nekako ono brate moj, a vamo iza leđa, znaš. Ima li toga? Znaš, no. Brate moj, a vamo iza leđa, a sve braća i grle sam, a vamo će, znaš, no, zavidimo vamo, znaš. Hoće da se ukaže na to da u petak jačaš svoju bratsku vezu, sestrinsku vezu, da jačaš petak. U petak je dan obradan, odabran i za, dakle, žene, nije osamnažno, mi idemo na džumu, ali on odabran za sve Allahove robove, muškarce i za žene. Zato, o brate, koliko smo braća, koliko tražimo braću. Jedan od Allahovih robova ima običaj kad bi se popeo na minber, kad bi ravno Safove petak, ono rekao bi često, onaj, pogledaj ko do tebe sad, ono ko je kod njošnu. Svaki petak je možda neko drugi. Da li tog što je do tebe s desne i s lijeve strane, da li ga znaš? Ko bi, ako je on do tebe, tu s jednim nijetom došli, ako se ne znate, upoznajte se. Ono, hajmo nekada s namjerom, kad imate vremena, naravno, od posla, da odemo na džumu, pa da vidi nekoga ako je do tebe, ono, s desne i s lijeve strane, kažeš posle selama, hajde, brate, hajmo na kahu. A ne znate se. Znam se upoznaš jednog, pa drugi petak drugog, pa nemaš vremena, pa peti petak trećeg. Ti si bogatiji čovjek kad si upoznao ljude. A s namjerom, ono, na džumi ga upoznao, tamo došlite, tamo radi gospodara svih svjetova i on vas uvezuje. A kad on uveže, to je veza koja se nikad prekinuti neće. Ono, puca bratska veza, puca rodbinska veza, puca ova veza, puca ona veza, puca, a džuma je prilika da ojačamo svoje veze bratske. Osim što je džuma simbol arefata, vidjeli smo kako, džuma je subhanla simbol i hađa. Džuma je simbol i hađa. Poslanik selam od njega se prenosi rekao, a to bilježi Bejheki, kaže, vi svakog petka imate hađ i umru. Allahu ekber. Svakog petka imate hađ i umru. Hađ je, kaže, odlazak na džumu u ranim jutarnjim satima, a umra je iščekivanje ikindije posle džume namaza. Allahu ekber. Hadis bilježi Bejheki. Evo, hađ, ranije malo pripremiš se, pa priprema i tako. Naravno, onaj ko radi, jel, opet se to vezuje za naše unutrašnje osjećaje, koliko mi svao čeznemo za tim. Ako imaš priliku, dođi ranije. Pa ako u džamiji neki običaj da se uči Kur'an, da samo drsi, tako ima, jel, naši džamija, odaberte, jel, da možete se pripremiti za hudbu. Na ono našno bahno, zunjaluka, našno judba hudbu, nisi čuo šta je rekao. Jesi li kad doću na džumu i zamolio Allaha, Allahu, daj, spusti ovom imamu ono što je hajr za slušalce njegove. Dovom, a ne ono ovako je vazio, onako je vazio. Ali prvo proći dovu, pa onda, znaš, ne, ti bi su spremni da dokumentarišemo. A proći mu dovu, jarabi, ne govori ono što je hajr za mene i za zajednicu. Pa kazat će nešto. Kazat će rečenicu dvije, a od drugo ako nešto, jel, pošto čujem razne kritike nekad ovako, hudba tamo vam, znaš, Allah je dao, jel, priliku da moliš Allaha, a nemoj samo da dokumentarišiš. A znamo za hadis, poznati hadis, kaže poslanik selam, džuma je hađ za siromahe. Pazi, džuma je hađ za siromahe. Nema neku priliku otići na hađ. Siroma, nema para. Ode na džumu, Allah, a ima tu želju, istinsku za susretom na svetim mjestima, za hađom, Allah mu piše kao da tu džumu obavio. A i zanimljivo je također, a to znamo, da naravno, da nije lijepo, kaže, post samom petkom. To znate li? Jedan od razloga, je li kršćanin da ne oponaša, što je jedan od razloga. A evo kako uzmemo obzir da je džuma ono poput bajrama, poput hađa, a postimo za bajram. Jel da postiš 30 dana, postiš i bajram ne postiš, nema posta. Zabranjeno. Kurban bajram, dan arefata, lijepo je na fila da postiš, kada je bajram, nema posta. I evo i petak, kaže, a ako postiš četvrtak, onda možeš i petak. A samo petak, dakle, nije lijepo. To mislim da znate. A evo, možemo kazati da je ovo razlog. I još neke kratke poveznice bajrama i džume. Jel da kaže, imam, kaže, onaj, u džematu uči na glas. Jel da sam namaz, uči na glas. Zatim imamo hudbu i na bajram i u petak, džumu. Klanja se samo u džematu, ne može kući. I bajram i džuma. I još jedan razlog. Kaže, poslanik, ali selam, imao je, kaže, ogrtač kojeg je oblačio džumom i bajramom. Drugim danima je nosio dan, ali taj ogrtač samo tad, džumom i bajramom. Vezivo je i svoje odjevanje za ta dva mubarak dana.
Vidjeli smo da je džuma povezana sa Arefatom, simbolično, povezana sa Bajramom, simbolično, povezana je sa Hadžem, simbolično. Braćo i sestre, džuma je povezana i sa kurbanom. Opet, dakle, zbog vrijednosti. Jer dolazak na džumu je poput klanja kurbana. I to je hadis kojeg čitamo večeras kao temu u Buharinu zbirci hadisa, 881. hadis. Prije nego što ga pročitamo na arapskom jeziku, kao što je običaj da proučimo jeli, pred sam taj hadis koji je tema, Fatihu imam Buhari, koji iz zbirku koju čitamo njegove hadise, je dalje na Al-Fatiha. Poglavlje Babu Fadlu Džumati, dakle vrijednosti džume. Hadathana Abdillah ibn Yusuf kale ahberena Malik an Semijin Mevla Ebi Bekrin ibn Abdirrahman an Ebi Salih Es-Saman an Ebi Hurere radijallahu anhu an Rasulullah sallahu alaihi wa sallam kal Menik tesele jevmel džumati guslil dženabeti thumme raha fe kennema karrebe bedeneten. Kaže, sam prvi dio hadisa. Pričao nam je Abdullah ibn Yusuf i kazao da ga je obavijestio Malik, prenoseći od Sumeja, oslobođenog groba Ebu Bekra ibn Abdurrahmana, on od Ebu Saliha Semana, a ovaj od Ebu Hurere radijallahu anhu, da je poslanik alejhi selam kazao. Ko se petkom okupa onako kako se kupa nakon spolnog čina od džupluka. Tako se on okupaš pažljivo. Znači, razlika između kupanja i kupanja, dakle, onaj, zbog džunupluka jeste da se usta i grlo duboko mora isprati kod džunupluka. Ovamo obično kupanje, no, možeš, jel? Ali ovo duboko, duboko, znaš. Gargara i stinšak, to se u Mektebu učili. Jel? I tako se okupaš za džumu. Bio džunup, ne bio džunup. A je tamo spominje da, dakle, jel, ko je u braku i kad ima odnos, dakle, da ono kupanje i žene imaš nagradu. I svoje kupanje i njeno kupanje. A i ona njegovo kupanje. Kaže, ko se petkom okupa, kako se kupa nakon džunup stanja, a potom, kaže, krene u džamiju u prvom jutarnjem satu. Računa mu se nagrada kao da je žrtvovao devu. Kao da je zaklo, kao kurban, devu. U medraha fi sati sanijeti fekenema karrebe bekareten, ko u drugom satu dođe na džumu, kao da je kravu u kurban. Poznati ovaj hadis, mislim, jel? وَمَنْ رَاحَ فِي سَاتِ ثَالِثَةِ فَكَنَّمَا قَرَّبَ كَبْشَنْ أَقْرَنَنْ Kaže, ko dođe u trećem satu, kao da je žrtvovao, kaže, ovna, rogata ovna. وَمَنْ رَاحَ فِي سَاتِ رَابِعَةِ فَكَنَّمَا قَرَّبَ دَجَاجَتَنْ Ako dođe u četvrtom satu, kao da je kokoš. Eto, koliko je zaklon za kurban. Mada se koka ne može klati kurban, jel? Ali eto, i ta nagrada, znaš, no, nije ono kurban, jel? Ali došao je malo kasnije, manje, malo je žrtvovo stvari, došao na džumu onako usput i tako. I dalje hadis, وَمَنْ رَاحَ فِي سَاتِ الْحَمِسَةِ فَكَنَّمَا قَرَّبَ بَيْدَةً Ko kaže, ode u petom satu, kao da je žrtvovo jaje. Eto, ono, čimbur. Malo je uzo, ne, jel, biće ovo što je bilo čimbur, a znam si devu, znaš, ono. Koliko imaš, pa onda u drugom satu kravu, pa ovna, pa kasnije jel, kokoš i na kraju je to, mora doručkovati. Nekako, aha. Razmišljajući o ovom hadisu, da li to znači da treba doći ujutru u 6, znači, no, pa, ili u 8, ili u 9 na džumu namaz, ili u 10, ili... A radiš, jel? Treba i raditi. Naravno, jel, na osnovu teksta prvog čitanja, jel, može i to značiti. Ako imaš priliku, otići ranije, pa je zikri, badi, tako dalje. Međutim, postoje, kao za sve ajete, postoji uvijek dublje i dublje razumijevanje i bolje i bolje. I od toga što ćemo kazati, postoji bolje razumijevanje. Kaže Allah u Kur'anu, od svakog znalca znanje ima. Kaže, ko dođe, ovako stoji komentar, ko dođe na džumu ili ko krene na džumu u prvom satu svog života, vidimo ovdje mladiće, da su uglavnom prvi sat svoga života, mladić, koji ima izazove, pozive, jel razlam, dakle, jel, da njegov nefs koji je dakle, pun čežnje, želje za strastima, strast, tako da je, on odabro da ide na džumu. Razlika je to velika u odnosu na onoga koji je u petom satu svog života, u 60-70 godina gdje nema nikakvih izazova, došao na džumu. Jel, pa ko u tom vaktu, i s druge strane, ko ono žrtvuje više da bi došao na džumu,
ne mora značiti koliko godina ima, možda neko 50 godina, ali je žrtvu više. Dakle, ostavio je dakle, neki biznis posao, pošto je kazan tamo ostavite biznis, a mogu je tokom džume zaraditi baš ono, jel? Ali on to ostavio i rekao radnicima svojima, ako ima radnike, svi na džumu. Pazi, taj sat vremena, jeli, onaj, otvorio mandal, zamisli, koja je njegova žrtva? A ima i oni koji zabranjuju, na primjer, znači, no, ali to hvala Allahu, Bosni sve manje i manje i mora ima se prilika. Jedan mene pitao, kaže, efendija, onaj, eto, počeo sam da radim u frizer, znaš, ne mogu nikako da klanjam, znaš, pošto je guza tamo vama, ti moli Allah da ti Allah da omogući. Znaš, pa ako možeš neko se deći, da kako naša savne propusti namaz, tako, i on je molio Allah za par mjeseci, toliko je posla bilo da je ovaj šef morao zaposliti još jednog i njemu dao priliku da ide, da klanja, da ide u džami. Razumiješ? Jer ovaj ga mogu zamijeniti u toku namaza. Samo ako hoćeš. Dakle, koliko žrtvujemo, u kojem satu svoga života dođemo, eto, tolika je nagrada za džumu. Subhanallah, kolika je vrijednost džume namaza i tog dana da i pet vakata namaza dobije posebnost. Jel da znamo da je namaz obaveza, ima svoju vrijednost. Kad ga obaviš u džematu, vrijednije je 25-27 puta. A kaže poslanik selam, onaj ko obavi sabah namaz u džematu u petak, efdalu salati, najvrijedniji namaz. Nema znači koliko je vrijedan, nego je to najvrijedniji od svih vrijednosti koje postoje, sabah namaz u petak u džematu. Poraniti na džumu namaz ima tu posebnu vrijednost. I kraj hadisa ovoga koji čitamo kaže poslanik selam, fa idha kharajal imam hadaratil malaikatu yastami'una zikr. Kaže kada imam izađe na minber i meleki pristupe da slušaju hutbu. Kazano zikr. Znači kada imam izađe na minber i meleki pristupe da slušaju hutbu. U drugom hadisu koji također bilježi Buhari, kaže u petak na svim džamijskim vratima stoje meleki koji bilježe ljude redoslijedom kako dolaze. Jedno kako je bilo lijepo da se na spisku kod meleka na prvom mjestu, na drugom mjestu, trećem mjestu, četvrtom mjestu. Znači, ili se na spisku kod meleka na zadnjem mjestu. Ali opet zavisno od žrtve. Tako jedno razumijevanje, kaže jedan alim, kaže, da li je, kaže, pošto znate da je jel, prvi saf u džematu vrijedniji ili najvrijedniji, sad, kada, da li je, kaže, Omera radi Allahu anhu, njega za primjer uzmimo, da li je njegov, kaže, namaz, ako bi klanio u petom safu, vredniji od onoga koji je u prvom safu, a nijema ni sekundu žrtve Omerove. Dakle, prvi saf u smislu, dakle, ono, žrtve za zajednicu, prvi za projekat, prvi za podršku, prvi za neku akciju, prvi za aktivnost, uvijek si prvi, to je prvi saf u zajednici. Je li moguće da današnjo fizički obavlja prvi saf i gotovo je? Naravno da i kad fizički obaviš, dakle da imaš tu vrijednost, ali se odnosi dakle na taj prvi saf. Zbog čega se mi safamo? Pa da bi u zajednici se safali. Zbog čega se fizički safamo? Da bi se dušom posafali. Džaba nam taj saf koji se namo stiskamo i tako vat našo, da bi se dušom posafali. Ova korona i ovaj dakle odnos ove distance je pokazalo samo kako smo dušom na velikoj distanci. Evo fizički, a sad vidite kako je. Što se ubiđe sam Allah najbolje zna. Kad se dušom posafamo, vraćamo se. Znaš, vraćamo se u taj pravi saf. Ovdje je kazano, dođu meleki i slušaju zikr. Zikr slušaju. A u ajetu je kazano, ila zikrillahi. Kad se na džumu da pozove, da ostavite trgovinu. I kaže, požurite, fesa au ila zikrillahi. Požurite na zikr. A u hadisu je kazano, meleki kad to popišu sve lijepo, saviju svoje listove i sjedu, kaže, i pristupe da slušaju zikr. I u hadisu kazano zikr. Mogle biti kazano u ajetu, slušaju hutbu, direktno, izraz hutbu. Ha, hoće da se ukaže, da se o tome razmišlja. Šta to mi kad na džumu idemo? Gdje to mi idemo? Zbog čega idemo? Pa oni kažu da mu feseri da je to namaz, da je zikr namaz. Pa kažu feseri da je hutba. Ha, opet neki kažu nije namaz, hutba je. Znači, hoće da kaže da je vrijednost. Šta znači namaz ako vrijeđaš? Šta znači namaz ako ne znaš živjeti? Ako si, na primjer, vrijeđaš, evo, uzet ćemo osobinu vrijeđanja. Pa zar neće onaj koji bude vrijeđao, a bude imao i džume, i namaza, i zekijata, i posta, i kurbana, na sudnjem danu biti muflis. A muflis je, dakle, ono, biti go, znači, bijeda.
a ima oni džuma i namaza, a vam uvrijedio onoga, pocijenio onoga, zulum učinio i tako dalje. Dakle, odnosi se dakle na zikr, na hutbu se prijodnosi. A ovo požurivanje, braće i sestre, u ajetu, naravno fizički se odnosi požurite, ali da znači da treba tako požuriti pa preskakati preko ljudi? Ne, to je, nema ništa od edeba. Ovo kažu neki komentatori da se odnosi na duševnu, duhovnu žurbu, srčanu žurbu. Požuri da popraviš namjeru. Požuri da popraviš svoju odluku u životu. Požuri da očistiš svoje srce od zavidnosti, umišljenosti, od oholosti. Požuri da čuješ hutbu, zamoli Allaha da bude hutba ono što je za tebe, da svaki petak nešto ono izglancaš svoje srce. E na to požuri. Na dovu požuri. Znamo da se petkom je dova prima. Znači požuri da ti Allah primi dovu. Na to se žuri nekle misli. Požurite da se duhovno saberete. Da se duhovno saberete. Jer se vas je dunjaluk raštrkuo, dunjaluk vas je slomio, dunjaluk vas je razjedinio. Pocijepo vas dunjaluk. Požurite na tu prisutnost da Allaha Đelešanu spominjete. Nemojte spominjati mnogo ljude. Zato je hudba i govor hudbenski dakle, ima dakle, svoja pravila. Mi sad na dersu možemo spomenuti i ljude i tako, a na džumi dakle može, ali ispak se daje velika prednost ajetu, hadisu, velikanima, razumijevanjima, bez neke dnevno-političke aktivnosti tako. To je dakle, to uslov dakle, za valjanost dakle, hudbe same. A općenito požurite i da u svojim glavama dakle ono biznis maknete, maknete ljude. Da ono, kad kažete Allahu ekber, da iza lijeđa bacite sve. Da budete prisutni, sabrani, ta će vam Allah džalaluhu primiti dovu. Dakle, Allah veli požurite na zikr, a ovoj žurbi u hadisu kazano i meleki pristupaju. E, i oni saberu listove i sjedu da pristupe da slušaju hudbu na zikr. Da bismo, braćo i sestre, upotpunili taj zikr, Allah kaže ostavite biznis, ostavite računice po glavi kad ste na džumi. Jer kaže Allah, zalikum hajru lekum, to vam je bolje. A krenili smo, jeli, to vam je bolje. I onda, kad se završi hudba, kad završi taj zikr, onda kaže Allah, raziđite se po zemlji. To smo učili, ajte na akšamu. Po zemlji se raziđite, blagodati od Allaha tražite. I kaže Allah, i mnogo Allaha spominjite. Prvo kaže, požurite na zikr, a onda kasnije kad završite za zikrom, opet kad se raziđite, opet zikr činite. Opet zikr činite. La'allakum tuflihun, da biste uspjeli. U zikru je uspjeh. To je poruka večeras. U zikrullahu je uspjeh. U spominjanju Allaha Đelešanuhu stalnom, tu je, leži uspjeh oba svijeta. I završava sura Hadž. Ono, a kad oni vidješe trgovinu kakvu, teferić kakav, tamo igre nekakve, požuriše i tebe, kaže Muhammede, samog ostaviše, tamo se spominje u predajama, ostali su poslanika, selam, samo 16 ljudi je ostalo u jednoj predaji, spominje se. Karavana je stigla, naš, i oni su otišli naš, s hudbi, a samo poslanika ostavili. I zanimljivo je, subhanallah, da Allah Đešanu nakon sure, slušao sam predavanje Amara, Hafiz Amara uvaženog, da je povezao ovdje na Halki, Saf i Džuma, povezao me koji je pratio. Te dvije sure, Saf, Džuma, pa ide sura Munafikun. I ta veza Safa i Džume, to ste čuli. A vidite kako završava dakle, sura Džuma sa tim ljudima koji žure na biznis, žure na za karavanu, žure za teferićima, a Muhameda ali samog ostaviše. I nakon toga sura Munafikun. Dakle, tu sebi odredi koliko ima munafikluka, gdje žuriš. Gdje požuriješ u životu? Šta ti je ono bitno da iz tebe žurba krene? Je li to zikr ili je nešto drugo? I nešto drugo. Završimo sa dvije predaje kada je Sejid El Musejib Rahimullah kaže prisutnost za vrijeme džume draža mi je, kaže, nego na fila hađi. Da sam prisutan, da sam se odazvao pravom, dakle, tom odazivu kakav Allah želi, dakle, to mi je draže nego otići na hađi na filu. A farz je farz, kada obaviš farz, ali na filu na hađi, draži mi to. I još jedna predaja, kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, da je rekao, ako je džuma u redu, onda su u redu i ostali dani u hefti.
u ovom hadisu, ako je Ramazan u redu su i ostali dan tokom godine dana. Eto, od džume zavisi od hefta. Od Ramazana zavisi dakle, onaj godina. A od tvog i mog odnosa prema Allahu Dželešanu zavisi život na ovom budućem svijetu. Pa molimo Allahu Dželešanu da budemo od onih koji će iskoristiti uoči petka i petak. Molimo te, ja Rabbi, podari nam blagodati mubarek džume namaza. Proučimo naravno dovu kako što je običaj ima sa nakila rahmetel alamin amin. Amin. Uzu ibn Štađim, bismillah rahmanu rahim. Hvala Allahu Dželešanuhu. Gospodaru svih svjetova, milostivom, samilosnom, vladar dana sudnjega, o Allahu, tebi se klanjamo i samo od tebe pomoć tražimo. Allahu, put nas na pravi put. Allahu, put nas na pravi put. Allahu, put nas na pravi put. Na put kome si oni kojima si milost darovao, a ne na put oni koji su protiv sebe srđbe izazvali, niti na put oni koji zalutali. Pred milostivom Allahu, molimo te, oprosti nam jer ti si onaj koji praštaš. Molimo te, o naš gospodaru, smiluj nam se jer ti si najmilostiviji. Molimo te, o naš gospodaru, obskrbi nas svojom obskrbom jer ti si najbolji obskrbitelj. Molimo te, o Allahu naš, zaštiti nas svojom zaštitom jer ti si najbolji zaštitnik. Premilostiv Allahu, u tebe se uzdamo, na tebe se oslanjamo, ti si jedini na koga se oslanja. O Allahu, obskrbi nas ljubavlju. Obskrbi nas ljubavlju tvojeg poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Obskrbi nas ljubavlju tvojih bliskih robova, daj da volimo, da radimo i volimo da radimo djelo koje ćemo steći tu ljubav. Premilostiv Allahu, molimo te neka nam Kur'an bude vodilj našim životima. Molimo te, Allahu naš, otvori naša srca prema Kur'anu, prema govoru poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Oživi nam Kur'an u našim srcima, u našim tijelima, u našim očima, ušima, u našem cijelom biću. Premilostivi Allahu, daj da preselimo sa Kur'anom, neka nam Kur'an bude prijatelj u kaburu i šefađer u budućem svijetu. Premilostivi Allahu, ti sam se ovdje okupio večeras radi tebe i tvog zadovoljstva. Allahu, smo ovdje. Ovako isto nas Allahu okupi u džennetu u društvu mjenika Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam. Premilostivi Allahu, daj da te spominjemo stalnim spominjanjem. Allahu, neka nam petak džuma bude uzrokom da te spominjemo stalno. Premilostivi Allahu, izliječi nas od svega što ometa našu putanju prema tebi. O Allahu, od mržnje, zavidnosti, oholnosti, umišljenosti, ogovaranja i svega što remeti. Premilostivi Allahu, osvijetli nas svjetlom tvojim, svjetlom tvojeg miljenika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. O Allahu, molimo te za sve muslimane i muslimanke na cijelom svijetu. Allahu, molimo te, ne daj nasilnicima da vladaju muslimanima. Allahu, nemoj nas kazniti zbog slabića među nama. O Allahu naš, ovu zajednicu, ovu državu, ovu domovinu, ovaj grad zaštiti od svih onih koji žele da je uruše i da remete. Premilostiv Allahu, molimo te, oprosti nam, oprosti nam, oprosti nam mubarek ove noći, mubarek dana petka, amin. Redan ila al-Fatiha.